U pravcu Kupjanska je za 24 sata likvidirano 95 ukrajinskih vojnika. Uništen je top Akacija kao i jedan artiljerijski sistem M777 američke proizvodnje, rečeno je na brifingu Ruskog ministarstva odbrane. U rajonu naselja Jar je srušen most pomoću koga su oružane snage Ukrajine pokušale da prebace municiju i rezerviste u Bahmut. Za 24 sata je u pravcu Krasnog Limana likvidirano oko 65 ukrajinskih vojnika. Uništeno je oklopno vozilo i druga tehnika. Uništeno je skladište municije 127. brigade teritorijalne odbrane u naselju Ogurcov u Harkovskoj oblasti. Sprečene su i akcije 3 ukrajinske diverziono-obaveštajne grupe u naseljima Sinjkovka, Timkovka i Berestov u Harkovskoj oblasti. U rajonu Kramatorska i Avdejevke u Donjeckoj republici uništeno je skladište naoružanja brigade ukrajinske vojske. Neprijatelj je izgubio više od 90 vojnika, tank, haubicu D-30, sistem M777 u pravcu Južnog Donjecka i Zaporožja. U pravcu Hersona je za 24 sata likvidirano oko 80 ukrajinskih vojnika, a uništeno je 15 oklopnih vozila i druge tehnike. Protivvazdušna odbrana u rajonu naselja Zolotaja Balka i Tjaginka u Hersonskoj oblasti oborila je 2 aviona Suhoj-25 ukrajinske vojske. Jurišni odredi nastavljaju akcije na zapadu Bahmuta uz podršku vazdušno-desantnih jedinica, gde je likvidirano oko 300 ukrajinskih vojnika i plaćenika, kaže se u saopštenju Ruskog ministarstva odbrane.